U saradnji sa lokalnom samoupravom i mesnom zajednicom Nova Pazova, ovih dana su počeli radovi na rekonstrukciji dela glavne zgrade Doma zdravlja u Novoj Pazovi. Želimo da uradimo ono što smo i planirali, a to je rekonstrukcija i formiranje kabineta za ultrazvučnu dijagnostiku, zatim intervencije i prostorije za rad ordinacije psihijatra. Naravno, to podrazumeva i pomeranje i rekonstrukciju kućnog lečenja i krečenje i sređivanje stomatološke ordinacije za odrasle. Znači, radovi su dosta veliki, odvijaju se uz naš redovan rad i Novopazovčani već sad imaju priliku da vide da majstori rade punom parom, vredno i kvalitetno. Ja sam iskoristio priliku da juče obiđem radove i sa zadovoljstvom mogu da kažem da se nadamo da ćemo do 1. oktobra sve to završiti i početi sa radom u Novoj Pazovi. Detaljna rekonstrukcija centralnog objekta Doma zdravlja u Novoj Pazovi planirana je za sledeću godinu.